Prvi radni dan u novoj godini nakon novogodišnjih i božićnih praznika u Crnoj Gori počeo je protestom radnika pogona prerade Podgoričkog kombinata aluminijuma, koji su se okupili ispred zgrade vlade tražeći zaštitu od ruskog vlasnika. Više detalja u izveštaju kolege Nebojše Rečića. Predstavnici radnika prerade pogona Podgoričkog kombinata aluminijuma, koji su večeras protestovali ispred zgrade crnogorske vlade, sastali su se sa direktorom Agencije za prestrukturiranje i strana ulaganja Brankom Vujovićem. Prethodno lider protesta Miodrag Pavićević obavijestio ih je. Dobili smo prije 20 minuta poziv gospodina Branka Vujovića, koji će da primi našu delegaciju sindikata. A pozvali smo, moram i ovo da vam kažem, da smo pozvali i predsjednika sindikata KAP-a, međutim ja ga još nijesam vidio tu među nama, da dođe da nam pruži bare moralnu podršku. Radnici su se okupili ispred zgrade vlade u znak protesta zbog neisplaćenih zarada, nakon čega ih je Vujović pozvao na sastanak. Oni su krajem prošlog mjeseca pozvali premijera Mila Đukanovića da im pomogne u rješavanju problema, prije svega u isplati zaostalih plata. Radnici su tražili od vlade da kao potpisnik kupoprodajnog ugovora za kombinat aluminijuma primora centralnoevropsku aluminijsku kompaniju ruskog oligarha Olega Deripaske da hitno isplati zarade zaposlenima u preradi, kao što su to uradili za ostale radnike u kombinatu. Ispred vlade od oko 400 radnika pogona prerade okupilo se njih oko 250, koji nisu skrivali ogorčenje. 25 godina radnog staža, ovo je katastrofa, pozdravite gospodara. I rečite da je, djeca su nam gladna. Ko je gospodar? Pa neka ga nađu, ako ga ne vidite. Samo tražimo ono što je naše. 20 kusur godina, ja sam tamo. Da mi lijepo dadu, moju paru, i završena robota. Na pitanje očekuju li pomoć od premijera Mila Đukanovića odgovaraju. Očekujemo, naravno da očekujemo. Od koga drugoga? Mi do vlade. Ona se prodao. Ona se prodao, pa neka nas sad vadi. Prosječna plata radnika prerade iznosi 303 eura, znatno ispod prosjeka zarada na nivou KAP-a i Crne Gore. Nakon jednočasovnog sastanka, predstavnici pregovaračke delegacije saopštili su da će do petka dobiti jednu platu i najavili dogovor o daljim potezima. O sudbini najvećeg crnogorskog kolektiva ne misle ništa dobro. Nije globalna kriza nešto tu, no su takvi i došli ljudi koji samo su izvlačili muziku i našto što mogu više. Mislim da je da ovi ljudi... Ljudi što vode KAP, to je jedna ekipa, ne zna što da kaže. Kakva je sudbina kombinata po vama? Bogome, mučna, ako nešto vlada ne preduzme i mora da stegne ruse. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić. Kombinat aluminijuma Podgorica saopštio je da će prestati da radi do kraja meseca ukoliko crnogorska vlada ne reaguje pravovremeno i ne obezbedi mu podršku. Kombinat je suočen sa jednim od najozbiljnijih iskušenja od osnivanja, tako da je u ovom momentu ključan pravovremeni odgovor vlade na pitanja koja su od vitalnog interesa za opstanak kompanije, navodi se u saopštenju. Kombinat aluminijuma Podgorica je, kako tvrdi njegovo rukovodstvo, cele prethodne godine apelovao na odgovor na dogovor o ključnim pitanjima za njegov opstanak, a umeđuvremeno je globalna kriza dodatno otežala i onako tešku finansijsku situaciju te kompanije.